Ove nedelje vas vodimo u Narodno pozorište u Beogradu. Povodom 700 godina od izgradnje manastira Gračanica, ansambl narodnih igara i pesama Kosova i Metohije Venac izvešće mjuzikl Narodne igre na osnovama kulturnog nasljeđa i prelomnih historijskih tačaka. U sredu čućete odakle je potekla ideja za ovaj događaj i šta sami organizatori kažu povodom istog.